Finalni meč Kupa Obrenovca u fudbalu odigran je na stadionu Radničkog, a u njemu su snage odmerili fudbalski klub Strelac iz Mislođina i fudbalski klub Zabrežje. Iako su u meč ušli bez pet standardnih prvotimaca zbog povreda i suspenzija, očekivalo se da će Zabrežani pružiti jak otpor favorizovanoj ekipi iz Mislođina. Međutim, već u 15. minutu utakmice, nakon odličnog prodora Petrovića, Ceroviću nije bilo teško da smesti loptu u mrežu i dovede ekipu Strelca do prednosti. Nastavili su igrači Zabrežja sa napadima, ali umesto da dođu do izjednačenja, u 26. minutu sednula je kontra i pogotkom Maksimovića Strelac je duplirao prednost. Ovim rezultatom završen je prvi deo igre, a ništa drugačije nije bilo ni u drugih 45 minuta. Zabrežani su pritiskali, a Mislođinci pravili šanse iz kontranapada. Tačka na ovaj meč stavljena je u 76. minutu, kada je Ristić pogodio za 3-0 i rešio pitanje pobednika. Priliku da ubedljivo slave igrači Strelca imali su u 86. minutu, kada je u njihovu korist dosuđen penal, ali je lopta završila na prečki, a utakmica rezultatom Strelac 3, Zabrežje 0. Zadovoljan sam igrom svoje ekipe, s obzirom da smo u prethodno kolo imali poraz u prvenstvu, momci su uspjeli da se izdignu, da pokažu želju i volju i sljedeće kolo igramo u Lisoviću i nadam se da ćemo nastaviti u istom ritmu i da ćemo početi da pobeđujemo i u prvenstvu. S obzirom na kvalitet ekipe koje imamo, mi smo mislili da ćemo se boriti za sam vrh, međutim nismo lepo i dobro počeli, nadam se da ćemo u daljem toku sezone uspjeti da ostvarimo ono što smo zacrtali, da budemo u gornjem delu tabele među možda prvih 6-7 ekipa. Mi smo u ovu utakmicu ušli bez pet standardnih igrača koji su što zbog bolesti, što zbog kartona bili odsutni danas. Ekipa koja zna da igra fudbal, ekipa koja je spremna, jednostavno utakmica je išla nekim svojim tokom, međutim, eto, preseklo nas, kao što si rekao, preseklo nas je taj go i tu smo počeli da padamo. Drago mi je samo zbog toga što smo ovu utakmicu počeli sa, mogu da kažem, igračima koji su 2002. 2004. godište, koji su budućnost ovoga kluba i nešto na što fudbalski klub Zabrežje može da se osloni za neki naredni period. Čestitao bi ekipi Strelca na osvojenom peharu, a mi ćemo da gazimo kroz prvenstvo, da se pripremamo što bolje za završnicu. Nakon meča pobednicima je uručen pehar pobednika Kupa Obrenovca za 2021. godinu.